Ekipe Eko Deza okupile su se kod Borčevog stadiona gde je obavljena procedura provere hemikalija uz nadzor članova komunalne inspekcije i predstavnika opštine koji su otpratili čitav proces zaprašivanja i kao vodiči kroz gradske ulice i lokalno područje vozačima automobila koji su zaprašivanje izvodili sa zemlji. Šef stručnog tima Eko Deza kaže: procedura je tako da je već odrađen jedan larvicidni tretman, danas se radi drugi larvicidni tretman, znači u blizinu izvorišta voda, rađena je sa biološkim larvicidom, a tamo gde se prljavi vode i kanali, rađena je sa hemijskim larvicidom i radili su danas ljudi negdje do 16 časova, večeras od 20 časova, znači kad steknu na iskustvo temperatura, ićemo na aviotretiranje i na tretiranje sa zemlje. Aviotretiranje radi se 1200 hektara aviotretmana, koristi se preparat Icon VV08 u razloženju 3:2 i sa zemlje se koristi akvarezlin koji je permetinski preparat sa preparatima IGEBA u 15 HDM. Znači imamo 4 aparata, imamo jedan dimni generator koji će ići gore na jezero i iće dole na Dankovo na kanal, tako da će biti potpuno grad tretiran i obuhvaćen potpuno da bude urađen. U kojim uslovima i kada se tretman ponavlja? Tretman se ponavlja, vidjet ćemo rezultate nakon ovog tretmana, brojnost komaraca odlučuje otprilike i vremenski uslovi. Ako se steknu povoljni vremenski uslovi, to je negde otprilike razmak od 20 do 25 dana kada ćemo ponovno tretirati. Naravno, uvijek se radi brojnost komaraca i radi se stanje larvi, znači treći larvici se radi tog trenutka kada se pojave larve prvog i drugog stadija. Već treći i četiri stadija nije poželjno raditi zato što već oni prelaze odrasle forme i larvici nije efikasan u to vreme. Larvicidni tretmani, prskanje sa zemlje i iz aviona obavljeno je na velikim žarištima oko jezera, deponije Šavačkog kanala i kanala u Dankovu, kao i u naseljima Dankovo i Ribnica. Na isti način tretirana je i čitava gradska teritorija, a tretman će biti ponovljen u zavisnosti od vremenskih uslova i rezultata kontrole broja komaraca.